Zamjenik direktora EIOF-a 2019 Natko Suđuka rekao je da je zadovoljan usvajanjem izvještaja za organizaciju ovog prestižnog sportskog takmičenja. Suđuka je izrazio nadu da će ova sportska manifestacija pozicionirati istočno Sarajevo na mapu organizatora velikih sportskih takmičenja. Ono što je najvažnije i što je definitivno i de facto da je EIOF neupitan, da će EIOF da bude, da će biti najposjećeniji EIOF u istoriji samih tih takmičenja. Možda najvažniji događaj prije samih igara upravo je u toku na Jahorini seminar tehničkih delegata i seminar šefova misija, domaćin sve te priče, grad istočno Sarajevo. Mislim da ćemo biti spremni, siguran sam da ćemo biti spremni za same igre. Kad istočno Sarajevo pitan, znate da imamo 3 borilišta tu, imamo u federaciji 5 najveći broj takmičara, najveći broj zemalja, od 50 zemalja članica Europskog olimpijskog komiteta na igre dolaze 46. Suđuka je ocijenio da će stanovnici istočnog Sarajeva uživati u odličnom sportskom spektaklu. Imamo na Jahorini slalom, veleslalom i muški i ženski, to su stvari, znači 4 discipline kad saberemo sve. Imamo na dvorištima, što sam ja jako ponosan, što će ona biti spremna za ovo, to je definitivno najljepši kraj kad su upitane nordijske discipline u Bosni i Hercegovini, pa i šire. Na dvorištima ćemo znači imati biatlon i muški i ženski i imat ćemo na palama karling, to je prvi put. I nije bio planiran karling, ali eto, strategija i grada i samog EIOF-a je bila da dobijemo taj osmi sport koji nije bio planiran, da taj karling prvi put se odigra, da kažem, na ovim prostorima. Pale će naše biti domaćin svega toga, u dvorani Peki je planiran karling i muški i ženski. Evropski zimski olimpijski festival za mlade EIOF 2019 biće održan od 9. do 16. februara naredne godine u gradovima Sarajevo i istočno Sarajevo. Učesnici iz 46 zemalja takmičit će se u 8 zimskih disciplina.